U okviru manifestacije Visočke zimske radosti u subotu 13. januara prigodan program će upriličiti učenici osnovne škole Musa Ćazim Ćatić iz Gračanice. Nastup na platou Kulturno-sportskog centra Mladost počinje u 12 sati, a nakon toga od 13 za učesnike programa je predviđen besplatan sat klizanja. Opština Visoko vas poziva da još jednom uveličate svojim prisustvom ovu manifestaciju, provedete ugodne trenutke i uživate u mnogobrojnim sadržajima. Podsjećamo vas i da cijena ulaznice i iznajmljivanje klizaljki za jedan termin klizanja od sat vremena iznosi 2 konvertibilne marke. Klizalište je otvoreno svakim radnim danom od 14 do 22 sata, te vikendom od 11 do 23. Manifestacija Visočke zimske radosti, čiji je generalni pokrovitelj opština Visoko, će trajati do 20. januara.